na platformu Zgodka. Prašu. Učenici osnovne škole 20. oktobar dobili su poziv od Ruskog doma da prisustvuju javnom predavanju o ulozi Crvene armije u oslobađanju Beograda, koje je na ruskom jeziku vodio glumac Miloš Biković. Mislim da je vrlo važno da održavamo ovakve tradicije kao što naša škola ima, znači da pokušamo najbolje što možemo da naredne generacije ne zaboravljaju našu istoriju. Mislim da je vrlo lijepo što smo mogli da učestvujemo u ovom događaju. I zaista mi je drago što mogu da budem deo ove škole u ovakvim situacijama. Mislim da je bilo vrlo poučno i zanimljivo. Osnovna škola 20. oktobar svake godine tradicionalno obeležava dan oslobođenja Beograda u Drugom svjetskom ratu, čime od zaborava nastoji da sačuva istorijske činjenice važne za srpski narod. Jedna od njih je i činjenica da su ruski vojnici podnijeli veliku žrtvu da bi Beograd bio oslobođen. Mi imamo stvarno jako dobru saradnju sa Ruskim domom i odazivamo se, učestvujemo u svim manifestacijama, a inače sa ponosom ističem je da smo škola koja već 4 godine sarađuje sa jednom, to jest imamo bratsku školu u Gželju u Podmoskovlju i mnogo radimo na održavanju rusko-srpskog prijateljstva. O oslobađanju srpske prestolnice učenici su ranije slušali direktno od članova Udruženja boraca Novog Beograda. Iz te saradnje proizašla je i knjiga đačkih literarnih radova. Pa to se to proširilo, pa su onda naši nastavnici ruskog jezika preveli, tako da smo dobili dvojezičnu knjigu koja je izdata prošle godine. Dan oslobođenja Beograda veliki je i značajan praznik za glavni grad i celu Srbiju, ističu nastavnici osnovne škole 20. oktobar. Oni poručuju da je to dan koga se treba sećati zbog predaka, ali i potomaka i budućnosti.